najveći problem građana, a to je divljanje cijena. Postoji li ikakav prijedlog iz vaše strane? Gledajte, divljanje cijena je nešto, to sam komunicirao, pa možda čak kod vaše kolege u emisiji, je nešto na što se društvo priprema u pravilu kada su dobre godine. Ja sam ih usporedio sa biblijskim kravama, onim mršavim i debelim. Znači, kada su godine, dobre godine u gospodarskom smislu, kada debele krave, kad pričamo o debelim kravama, tada jačate kapacitete sustava, tada dižete standard svojih građana, tada radite investicije u pravom smjeru. Jer kad dođu godine poput ovih, onda je, ako niste bili na vrijeme mudri, pametni, ako ste se bavili drugim stvarima, ako ste dovodili na kraju krajeva državu u situaciju da duguje 340 ili 50 milijardi kuna i 94% BDP-a, onda ste u problemu. Znači, u konkretnoj situaciji uvijek vam je s aspekta, poglavito kad je inflacija generirana na svjetskoj razini, teško reagirati. Vama su danas tu mogućnosti vrlo srezane. Naravno da, s obzirom da je naša država jako skupa, da uvijek postoje unutarnje rezerve i da je vlada u tom kontekstu uvijek ima mogućnosti reagirati od trošarina pa nadalje, kad govorimo konkretno o ovom zadnjem poskupljenju i trenutno najdrastičnijem, a govorimo o energentima, plinu i gorivu, odnosno benzinu i dizelu, naprosto, ovisno o vašoj poziciji, toliko možete zakvatiti. Pitate me konkretno što bih mogli napraviti. Ja konkretno u ovoj poziciji bi se trudio davno ranije steći nekakve zalihe i ojačati unutarnje kapacitete, to je ono što sam činio i do sada, i maksimalno upućivo sva sredstva ka gospodarstvu, ne bi li tu osigurao taj zamašnjak da krene još jače, ne bi se ukopavao u ogromnu javnu upravu, u trošenje sredstava radi kupovanja nekakvog socijalnog mira, i ne bi radio toliko idiličnu sliku o sebi, nego bi se doista bavio tim gorućim konkretnim pitanjima. U današnjoj situaciji što će Andrej Plenković napraviti, nisam siguran, jer i ne može puno toga napraviti osim pričati praznu priču. Ono, međutim, što sam siguran da će ponovo sazivati i zazivati zapravo Europsku uniju u pomoć, jer to je zapravo jedino na čem se politika HDZ-a bazira. To je, opet se vraćam na onaj globalizam o kojem smo pričali u uvodu.